Festival savremene umetničke elektronske muzike Lascier Vibrare održat će se 20. i 21. decembra u Domu kulture Studenski grad. Ove godine na programu su mahom dela iz savremene klavirske literature u izvođenju naših renomiranih pijanista i ambasadora nove muzike. Na festivalu učestvuje ansambl Gradilište, Nada Kolundžija, Branka Parlić i mnogi drugi. Važna komponenta ovogodišnjeg izdanja festivala su multimedijalni sadržaj i pažljivo osmišljene vizualne koncepcije svakog koncerta, što će doprinoti više slojnosti ugođaja publike. Festival svake godine značajno doprinosi beogradskoj kulturnoj sceni premijernim i retkim izvođenjima savremene umetničke i elektronske muzike.